U Banja Luci se održava Međunarodni sajam turizma, promovisane su nove destinacije, ali i trendovi i inovacije koje će doprinijeti razvoju turizma. Turistička sezona je pred nama. Tradicionalno najveći broj turista iz Republike Srpske ljetuje u Crnoj Gori, a najatraktivnija lokacija je Budva. Plaže, dobra hrana, noćni život, dobri domaćini. Zbog svega toga turisti joj se uvijek vraćaju. Pa Banjalučani su često gosti Budve, vole da dolaze u Budvu. Ima, postoji dosta i prijateljskih veza, ima dosta i porodičnih veza, tako da je ta saradnja u privatnom smislu već postoji dugi niz godina. I Turska je jedna od destinacija koju najčešće biraju turisti iz Srpske. Posebno jer je ljeti Banja Luka avionskom linijom povezana sa najpopularnijim turskim ljetovalištima. Turistički radnici iz ove zemlje kažu da cijene nisu znatno povećane. Plaže su otvorene, ležaljke su jako povoljne i onda ljudi odlučuju se na apartmanski turizam i recimo apartman za 4 osobe jako jeftino možete da iznajmite u pola cijene nego što je u nama bližim mjestima. Na sajmu je potpisan i protokol o saradnji između turističkih organizacija Republike Srpske i Vojvodine. Ugovor su potpisali i turističke organizacije Banja Luke i Budve. Istaknuto je da je važno imati dobre projekte prekogranične saradnje u cilju korišćenja sredstava iz fondova Evropske unije. U svakom slučaju primenjujemo recept koji je već odavno poznat. I Vojvodina, i Banja Luka, i Republika Srpska imaju šta da prikažu. Protekli period nas je zatvorio u kuće i zaista je pretrpio turizam najveći udarac. Međutim, kakve su bile i prognoze, turizam se brzo i oporavlja. A da bi ovaj sektor još više napredovao, od velikog značaja su aktivnosti institucija Srpske na rekonstrukciji aerodroma u Banja Luci i izgradnje aerodroma u Trebinju. Svjetska turistička organizacija je nedavno objavila podatke prema kojima, pored Crne Gore, Kipra i Maldiva, Bosna i Hercegovina je navedena zemlja koja je zabilježila najznačajniji rast međunarodnih turista u 2021. godini za nekih 146%. Na Međunarodnom sajmu turizma u Banja Luci do 10. aprila predstavit će se preko 100 izlagača. Možda je to baš mjesto gdje ćete pronaći destinaciju za ovogodišnje ljetovanje.